A internacionalni majstor Goran Arsović pobednik je međunarodnog šahovskog rapid turnira u Novom Pazaru koji je održan povodom obeležavanja Dana Sandžaka. Pre toga šahovski klub Ina Design Novi Pazar svečano je otvorio renovirane prostorije u pasažu nove lučne zgrade. Aktivni bivši šahisti, članovi njihovih porodice i porodice nekadašnjih perjanica ovdašnjeg šaha, društveno-sportski radnici, prijatelji pazarskog kluba i donatori iz ovih krajeva i dijaspore, predstavnici medija i brojni zaljubljenici u magičnu igru na 64 polja prisustvovali su prigodnoj svečanosti povodom otvaranja renoviranih prostorija šahovskog kluba Ina Design Novi Pazar u pasažu nove lučne zgrade. Ambiciozni kolektiv koji je formirao respektabilnu ekipu i za dve godine preskočio dva ranga i ovim činom pokazao je da ne razmišlja da se dugo zadrži u drugoj ligi centralne Srbije. Uručena su priznanje i plakete zaslužnima za razvoj šaha na ovaj ili onaj način, deo u sjajnom šahovskom kutku, a deo prilikom ceremonije otvaranja turnira povodom Dana Sandžaka u hotelu Spakva Termale u Novopazarskoj banji, koji je okupio 107 šahista iz Nemačke, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije i Srbije. Bilo je i velikih imena poput legendi šaha u Srbiji i Turskoj Dušana Rajkovića i Suo Tatalika, a prvi potez povukao je predsjednik privremenog organa Novog Pazara Nihat Biševac. Grad Novi Pazar bio je pokrovitelj takmičenja koje su organizovali šahovski klub Ina Design Novi Pazar i gradske sportske institucije. Posle 9 kola po švajcarskom sistemu triumfovao je intermajstor Goran Arsović. Petorica šahista na vrhu tabele osvojila su po 7 poena, a Arsović i drugoplasirani velemajstor Miodrag Savić bili su izjednačeni u dodatnim kriterijumima, pa je pobednik odlučen žrebom. Što se tiče ovog pekara, znači uticali su i mnoge druge stvari, naravno izuzetno jak turnir, puno velemajstora, intermajstora, fidemajstora, izuzetno organizovan turnir. Domaćin se potrudio da se osjećam ovdje stvarno ugodno, kao kod kuće, potpunosti uspeo. Meni je ovo drugi put da igram u Novom Pazaru, uvek kad dođem igram odlično, da li mi prija klima, ne znam šta je. Tako da je sve super, a za ovaj pehar, znači, čudno je malo da su uticali dodatni kriterijumi prvi put, kao što je sudija rekao u njegovoj istoriji, koja je bogata što se tiče suđenja. Na isti način pala je odluka o trećoj i četvrtoj poziciji. Tim redosledom zauzeli su ih velemajstori Rajković i Dejan Pikula. Veoma sam zadovoljan igrom, ali moram prvo da kažem da mi je bila svečanost sinoć kad smo otvarali klub. To je veliki događaj za šah i za Novi Pazar i za mene da posle dugo vremena se otvara jedan značajan i možda šahovski centar. Najbolji šahista iz Sandžaka bio je Novopazarac Faruk Šerifović sa 6 poena, što mu je bilo dovoljno za 20. mesto. Zadovoljan sam svojom igrom u ovoj veoma jakoj konkurenciji. Na turniru gde ima 8 velemajstora i još mnogo igrača sa titulom, uspeo sam da osvojim 6 poena i samim tim osvojio titulu najboljeg pazarca. Anđela Dimitrijević sa 5 poena završila je kao 41. i proglašena je najboljom šahistkinjom na turniru. Veteranska nagrada pripala je internacionalnom majstoru Dušanu Sekuliću, koji je bio 13. sa 6,5 poena. Nikola Andrić na 44. poziciji sa 4,5 poena laureat je u konkurenciji šahista do 18 godina starosti. Na turniru u ubrzanom šahu povodom Dana Sandžaka igrala su osmorice velemajstora, među kojima je i aktuelni svetski vicešampion u konkurenciji veterana Atalik. Game was not very good. Ja igral loš, a knjige kupio. I want to improve myself. Uzeo sam knjige, moram da se poboljšam. Svako mora da se trudi da bude sve bolji. Napredak je veoma važan. Što se tiče turnira, mislim da kako vreme odmiče, može da bude sve bolji, da gradi svoju tradiciju, ali generalno je odlično. O turniru sve najlepše. Bilo izuzetno, bilo borbeno, bilo kvalitetno. 9 velemajstora, šta reći? Samo po sebi govori. Sve ovo donosi obavezu da turnir u čast narednog Dana Sandžaka bude još jači, u šta ne bi trebalo sumnjati.